120 sekundi. Televizije Banat. Poštovani gledalci, pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Koreć, a ovo su najnovije vesti. Gradska uprava obaveštava učesnike komasacije u katastarskim opštinama Vlajkovac, Uljma i Izbište da su pregledne karte komasacione procene zemljišta za navedene katastarske opštine, kao i pregledne karte procene dugogodišnjih zasada i objekata na teritoriji navedenih katastarskih opština, zajedno sa izveštajima o proceni zemljišta, dugogodišnjih zasada i objekata izložene na javni uvid do 22. decembra u prostorijama mesnih zajednica Vlajkovac, Uljma i Izbište. Predstavnici svih prosvetnih sindikata najavili su da će 11. decembra časovi biti skraćeni na 30 minuta zbog čitavog niza nerešenih problema. Prosvetari traže poboljšanje materijalnog položaja i uvođenje platnih razreda i grupa. Štrajku su se priključili prosvetni radnici sa teritorije opštine Vršac, a nastava će biti skraćena na 30 minuta u svih 17 gradskih i seoskih škola. Međunarodni žiri Evropske nagrade za poeziju Petru Krdu, koja se dodeljuje svake druge godine, odlučio je da ove godine 20. laureat postane jedan od najboljih srpskih pesnika, dramatičar, putopisac, kritičar, tribun, akademik Ljubomir Simović. Evropska nagrada za poeziju Petru Krdu po 20. put biće uručena 14. decembra u 12. časova u svečanoj sali Gradske kuće. Od juče su na snazi izmene u redu vožnje i odnose se na dva polaska iz Vršca. Za putnike na relaciji Vršac-Pančevo-Beograd i dalje aktuelno 5 polazaka, s tim što voz koji iz Vršca kretao u 5 časova sada polazi u 4 sata i 48 minuta, a polazak u 14 časova i 21 minut pomeren je na 14 sati i 50 minuta i sa obraća do stanice Beograd centar. U ovom mesecu jedna novina očekuje i mališane. Po prvi put organizovan je novogodišnji voz koji će na relaciji Vršac, Alibunar Vršac do kraja decembra redovno saobraćati u dane vikenda sa polaskom u 12 časova. Proteklog vikenda fudbalski klub Crvena zvezda iz Pavliša obeležio je 90 godina postojanja. Tim povodom u prepunoj sali Doma kulture u Pavlišu održana je prigodna svečanost. Proslavi su prisustvovali brojni prijatelji, članovi kluba, predstavnici grada Vršca i predsjednik Fudbalskog saveza Vršca i predsjednik Fudbalskog saveza Pančevo, koji su ovom prilikom domaćinima uručili plakete. Do kraja dana oblačno sa kišom, u utorak umereno do potpuno oblačno, malo hladnije i suvo. Najniža temperatura od minus 1 do 4, najviša dnevno 3 do 8 stepeni, u Vršcu sutra do 5 stepeni. Pratili ste 120 sekundi, ostanite uz naš program. Prijetno. 120 sekundi. Televizija Banat.